Prijave stigle, takse plaćene, političari spremni. Ambicije su tu, mnogo imena već je otkriveno. Koalicije se formiraju, nekim od njih su se priključili i novi partneri. Sarajevska trojka sutra predstavlja svog kandidata kojeg je podržao i SBB. Uradili smo zaista puno posla u ovom periodu, nije lako to, vidite i sami, to su ipak političke partije prilično različitog ideološkog sastava, ali smo našli neki zajednički imenitelj. Stranka nastupa samostalno, osim za člana predsjedništva, gdje smo juče na našem predsjedništvu donijeli odluku da podržimo kandidata opozicije, gospodina Bećirovića. SNSD i HDZ prijave su predali ispod radara. Imena nijedna od stranaka još nije otkrila. Procjena da ćemo imati rezultat sličan rezultatu od prije 4 godine. Što će nam to značiti vizavi člana predsjedništva, vizavi popune Doma naroda za koji ne znamo pravila igre, a Ustavni sud kazao da se pravila moraju definirati kroz parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, a ne nekim odlukama ovakvih tijela za koji sam kazao što mislim o njima, vidjet ćemo. SDA na izbore ide sama i očekuje pobjedu. Lider te stranke Bakir Izetbegović ukrstit će koplja s opozicionim protivkandidatom. Opozicija u Republici Srpskoj ide sa 2 zajednička kandidata, najvjerovatnije Mirkom Šarovićem i Jelenom Trivić. Uprkos pripremama i velikim očekivanjima neizvjesnost postoji. Hoće li izbori biti održani 2. oktobra ili će ipak biti pomjereni? Izborna komisija se nalazi u dramatičnom vremenskom cajtnotu i možemo reći da u ovom trenutku je upitno održavanje izbora u termin koji je utvrđen i proglašen. Vjerujemo da će izbora biti, bez obzira na ove probleme sa finansiranjem. Vjerujem da neće niko propustiti priliku da se ne pojavi na izborima. A sve oči uperene su u Centralnu izbornu komisiju. 12,5 miliona maraka i dalje nije obezbjeđeno. Od prvih javnih nabavki već se odustalo. Čeka se njihov potez. U ponedjeljak dešava se svašta. Na hitnoj sjednici Doma naroda planirana je tačka koju bi Savjet ministara trebao biti pozvan da obezbjedi novac za izbore. Istog dana Ministarstvo financija i trezora u proceduru šalje nacrt zakona o budžetu za 2022. Ipak taj dokument šalje se na mnogo adresa. Prvo u Savjet ministara, potom u predsjedništvo, a onda i u oba doma parlamentarne skupštine. Čak i da sve prođe glatko, što se ne očekuje, procedura bi mogla potrajati.